Takozvani predsjednik privremenih prištinskih institucija Hašim Tači sastao se u sredu sa ambasadorima i šefovima međunarodnih misija u Prištini, kojima je preneo da je bio veoma iznenađen kada je saznao da nije bilo koordinacije sa Sjedinjenim Američkim Državama oko samita zemalja Zapadnog Balkana u Berlinu. Prištinska gazeta Ekspres prenosi da je Tači rekao i da je frustriran činjenicom da zemlje Evropske unije nisu jedinstvene u pogledu liberalizacije viznog režima za građane Kosova. Govoreći o nastavku dijaloga Beograda i Prištine, Tači je, kako se navodi, rekao da će naredni sastanak u okviru tog procesa biti održan na insistiranje francuskog predsjednika Emanuela Macrona u Parizu 1. jula. Pozdravljam dobru volju kancelarke Angele Merkel i insistiranje predsjednika Macrona da pitanja Zapadnog Balkana krenu sa mrtve tačke, rekao je Tači, piše Ekspres. Ponovio je i da smatra da proces dijaloga Beograda i Prištine treba da bude finalizovan obavezujućim sporazumom za, kako je rekao, obe države. Što se nametnutih taksi Prištine na proizvode iz Srbije tiče, Tači je rekao da ova mera treba da ostane na snazi.